U Hambarinama kod Prijedora, u lokalnom derbiju regionalne lige Republike Srpske Grupa Zapad, omladinski fudbalski klub Brdo dočekuje fudbalski klub Gomjenica. Pred početak utakmice, trener Amir Kaltak i predsjednik kluba Ismetin Širović u svlačionici daju posljednje upute fudbalerima kluba Brdo i hrabre ih. Na tabeli Gomjenica se čupa, očekiva da Gomjenica odzapne, maksimalno njima trebaju bode. Mi smo njima uzeli tamo bodove, a naš bodev ostaju kući. Vi znate šta smo mi ovdje, momci koji predstavljamo ovo Brdo. Ovaj klub nasljeđuje neki 6 klubova. Teren je malo klizavo, loše, čuvajmo se, znači ja čekam 3 boda. Ova 3 boda, znači trebamo mi osvojiti, a isto trebamo osvojiti u ime svih naših stradalih fudbalera. Od početka derbija fudbaleri Brda su imali terensku inicijativu. Nošeni podrškom domaćih navijača, bošnjačkih povratnika u Prijedoru, fudbaleri OFK Brdo su pobjedili ubjedljivim rezultatom od 4-1. Brdo, kako neki zovu ovaj dio prijedorske opštine, drugi nazivaju lijevom obalom Sane, a stariji stanovnici ovog područja najčešće Mataruškim Brdom. Do početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu 1992. godine, ovaj dio prijedorske opštine brojao je oko 12.000 stanovnika. Mataruško Brdo prostire se na 6 sela: Čarakovo, Zecovi, Hambarine, Rakovčani, Rizvanovići i Bišćani. Svako selo nekada je imalo i svoj fudbalski klub. Bili su to klubovi Polet iz Hambarina, Sloboda iz Bišćana, Patrija iz Rizvanovića, Rakovčani 79 iz Rakovčana, te Mladost iz Čarakova i Pobjeda iz Zecova. Danas jedino postoji omladinski fudbalski klub Brdo, koji čuva i njeguje uspomenu na nekadašnjih 6 klubova sa Mataruškog Brda. Stariji pamte nekadašnje fudbalske derbije i okršaje među pomenutim klubovima. Tada se na terenu nije štedilo, ali su se nakon utakmica fudbaleri rivalskih klubova bratski družili. Nakon tih čarobnih 90 minuta na terenu, vraćali su se svakodnevnim poslovima u okolnim fabrikama i poljoprivrednim dobrima. Stvarno kad igra Bišćani i Polet, stvarno smo mogli krenuti od Hambarina do Bišćana da je to stvarno selo pusto.
da si mogao stvarno krenuti, tačno da mirno pokćemo šta treba, da nema nigdje žive duše. I što je bilo nešto specifično, što je na tim utakmicama bilo po 2-3 hiljade gledalaca. Pa i nevažne utakmice gledalo puno ljudi. Pozavidjeli bi nam sada čak i prvoligaši. Ako se igrala utakmica u Bišćanima između Slobode i Poleta, onda su traktori sa prikolcama traktorskim, bile su te prikolice pune žena, djece, ljudi koji su, šta ja znam, skandirali, navijali za svoje. Ja se sjećam prije rata ti naših fudbalera i naših ti ekipa i kakve su tu bile atmosfere i koje su tu bile stvari konkurencije da se uđe u taj klub. I nikad nije pobjeđivo obično onaj favorit koji je bio, nego obično se desi da su ovi daleko ispod na ljestvi, a pobjede ove ili obrnuto. To su maltene bile utakmice prestiža gdje se dao maksimum snage i znanja da bi se pobjedio tadašnji protivnik. Većinom su to bili tjesni rezultati, nije to bilo neke prevelike razlike. Ljubav prema fudbalskim klubovima na lijevoj obali rijeke Sane je bila način života, a utakmice na seoskim stadionima bile su više od igre. Ne može se znači govoriti o Mataruškom brdu, a da se ne spomenu fudbalski klubovi i svi mladi ljudi koji su znači neki manje, neki više prošli kroz te fudbalske klubove. Polet iz Kambarina prvi je osnovani klub sa Mataruškog brda i prvih godina postojanja bio je velika atrakcija. Utakmica se igrala na Blatnjaku, kraj pruge u selu Rakovčanima, jer to nam je bio jedini stadion tad. I jako interesantno mjesto za igranje. Pruga nam je služila za tribine, tako da kažem, pošto je pruga vodila iz Prijedora za Ljubiju. I pošto je, kad se utakmica igra, tu je bilo na stotine, na hiljade gledalaca dođe, pa se poredaju po pruzi. Pruga je bila malo više odignuta od igrališta. I kad voz dolazi, morao je da zaustavi da se narod sklone sa pruge. Prvi trener Poleta je bio Antonijević Vladimir, učitelj, pa dok je bio skupa Polet i Rakutan, normalno Hambarne i Rakutan skupa, pa je on bio u velikoj bolnici, ajmo reći u nekoj velikoj vati, jer je morao se tražiti neki ključ da 5 igrača igra sa Hambarina, 6 iz Rakutana ili 6 sa Hambarina, pa je tu uvijek morao tražiti neki ključ da bi bila neka ravnopravnost. Moj tim kome sam ja igrao, mogu da, koliko se sjećam, ja mislim da se sjećam sve jednog igrača. Na golu su bili slavni Ibro Petrovac. Ja sam igrao desnog beka Nazmija Hamulić. Lijevog beka je igrao Rahmetli Mirsad Ejupović Micika. Četvorku je igrao Rahmetli Ismet Žerić. Peticu je igrao Suad Fikić zvani Lele. Šesticu je igrao Zikrija Čaušević. Sedmicu je igrao Rahmetli Čazim Čaušević. Osmicu je bio Mirzet Rahmetli Čaušević. Devetku je igrao Rahmetli Emsud Ališković. Desetku je igrao Said Džamasagić Saša Rahmetli. I lijevo krilo je igrao Nihad Avdić zvani Pijan. Pa smo jedne prilike, taj Polet je bio gore jaki turnir u Ljubiji. Bilo je uvijek 27-28 ekipa, taj turnir trajao mjesec dana. Da mi gore, tadašnja ta moja ekipa sa Hambarina osvojili gore prvo mjesto, pobijeli tada i kompletno Udzara gore na tom turniru. Ja sam bio predsjednik omladine u Hambarinama par godina i tako da smo skoro svakog mjeseca imali 2 puta, možda i mjesečno, smo organizovali neke priredbe, koncerte, tako da bi pomogli tom klubu, našem klubu, financijski za putovanja, za domaće utakmice, za plaćanje raznih drugih dadžbina i tako. Jednu utakmicu kad je nam je dolazio Omladinac iz Sance,
I ja sam taj dan dobio ovu najstariju ćerku Eldinu i ispred svog gola, ispred svojih 16 nabijem loptu dubinsku i ona je odskočila nekako, bilo je ljetni period, pa je odskočila nekako tvrd teren, ona je odskočila i prešla preko golmana i ja kada jes, ima Boga, i tako je bio gol, ovo poklanjam svoje ćerke koju sam dobio i tako. Ja se sjećam 89. znači igrali su Polet i Rakovčani za ulazak u veći rang. Moja majka je bila šnajderca i ja sam kupio neko žuto platno, pošto je Polet imao žute dresove. Kupili smo žuto platno na veliku količinu i onda smo isjekli te žute, pravili smo zastave tog platna i bili smo tu prisutni u toj utakmici i sjećam se te atmosfere, možda je bilo negdje oko 3-4 hiljade navijača, znači čitavo selo se skupi. Utakmica završena pobjedom Rakovčana i sjećam se te utakmice da smo ja među prvima plakali poslije te utakmice pošto smo izgubili. Ne pamtim kad sam zaplakao u tim godinama, ali tad sam zaplakao poslije utakmice i uvijek će im ostati u sjećanju Jupović Fikret, Čiro zvani, koji je taj dan baš primao golove i kroz noge i kroz ruke i tako to. Sloboda iz Bišćana osnovana je početkom aprila 1975. godine. Ja sam samo imao viziju o fudbalu, ali nisam znao, jer nisam kao dijete imao priliku da treniram fudbal. Ali sam znao da treba imati dobru kondiciju, to smo imali, i znao sam da trebam stvoriti, napraviti uslove objektivne i za veliku budućnost neku, napraviti stadion olimpijskih dimenzija, što drugi klubovi nije niko ni pomišljao, mi smo poentu dali tome, a manje značaj rezultatima u prvim godinama osnivanja. Ja sam igrao u toj prvoj postavi u Slobodi Bišćanskoj i jedan sam od prvi registrovani igrača u toj opštinskoj lizi 75. godine. Imamo mi 40 fudbalera. Problem je treneru kako da nađe neki način da nekoga diskvalifikuješ, da ne igra jako dobar, ali ovaj je drugi isto tako dobar. Pa nego onda tražiš da li si zakasnio na trening, da li si falio pola treninga ili jedan od 10 treninga da nisi bio. Mjesna zajednica Čarakovo je do 1992. godine bila jedna od najnaseljenijih i najrazvijenijih prigradskih mjesnih zajednica na području Prijedora. Vodeni pojas uz rijeku Sanu bio je posebno prepoznatljiv po nemalom broju lijepo uređenih plaža i kupališta. Ova mjesna zajednica imala i svoj registrovani fudbalski klub Mladost, kao i vlastiti stadion. U knjizi Jugoslovenski fudbalski klubovi, objavljenoj 1977. godine u Beogradu u izdanju novinsko-izdavačko-grafičkog preduzeća Borba, piše da je fudbalski klub Mladost iz Čarakova osnovan 31. marta 1975. godine na inicijativu aktiva Saveza socijalističke omladine Čarakova, te da je za prvog predsjednika kluba izabran Rasim Kljajić. Također, kao zaslužni članovi navode se Vahid Sječić, Mesud Kljajić, Fehim Šepić, Besim Hasib i Razim Musić. U ovoj knjizi navedeno je da je najbolji igrač bio Sulejman Selimović, a najbolji golgeter Mensud Karupović. Proveo sam negdje 15 godina u klubu, igrao, nisam išao u neke veće rangove iz nekih drugih razloga, iz zdravstvenih razloga, pošto sam nedostaje mi jedan bubreg. Međutim, ja sam i pored toga igrao fudbal, sve je ta želja bila neka prevelika. Pa igrao sam ja u našu mladosti, dakle, to je bila mladost, ali više nije. Bio je to jedan entuzijazam, dakle, u pravom smislu mladost. Ja sam igrao lijevo krilo, pošto sam univerzalac, nisam isključivi ljevak, tad je bio Šurijak ili Šećerbegović, recimo, najveći ljevaci, tako da onda kasnije je došao Šestić. Bilo je malo auta, pa se mi trpamo u auta ako idemo negdje daleko, pa onda uglavnom je bila neka vrsta besparice, pa moramo namirivati te pare. Sami smo radili sebi stadion, konjskim kolima navlačili, dakle neki šljunak, pijesak, specijalnu zemlju nasipali. Jedno mi je isto tako prilikom došlo, skupio sam momke u hrpu i rekao sam svi za sudijom.
pošto su to neki lokalni derbi, svi smo mi htjeli da se dokažemo na neki način u to vrijeme. Onda uvijek smo tražili krivce u sudi, znači nije nama bitno vi ili bilo ko neko drugi. Sudija je kriv što se god da se desi. Vjerovnjak šta će, on bježi, ali gdje god Nane stara i bilo je dosta žena kod nas, razumijete, onaj kišobran čeka. Fudbaleri iz Rakovčana, zbog velikog broja novih fudbalera za koje nije bilo prostora u jednom klubu, odvojili su se 1978. godine od fudbalskog kluba Polet iz Hambarina i osnovali fudbalski klub Rakovčani 79. Najveći je bio derbi Bišćani i Rakovčani. I Hambarina i Rakovčani, to je bilo susjedno selo. Bila je utakmica recimo protiv Rudara kad smo igrali kao prvu utakmicu Rakovčani, Rudar Ljubija. On je bio u drugoj ligi i tada, ja. I onda da je bio taj rezultat prvo poluvreme 3-1 bilo za Rudar. Ja sam dao gol tada iz penala, ali 5-1 pobijen na kraju Rudar. Prisustvujemo fudbalskoj utakmici između Radnika, fudbalskog kluba iz Bosanske Dubice i fudbalskog kluba Rakovčani 79 iz Rakovčana, opština Prijedor. Ovo je utakmica posljednje kola takmičenja grupne lige Sana, kojom se završava najuspješnija takmičarska sezona od osnivanja fudbalskog kluba Radnika. Prošlogodišnji susret u Rakovčanima završen je na odlučeno 1-1. Za ekipu gostiju nastupaju broj 1 Ardić, broj 2 Aliusković prvi, broj 3 Poljak, broj 4 Streljenković, broj 5 Aliusković drugi, broj 6 Aliusković treći, broj 7 Mujezić, broj 8 Svaka, broj 9 Aliusković četvrti, broj 10 Rizvanović i broj 11 Alibasić. Na klupu za rezerve sjede Aliusković peti, broj 13 Avdić, broj 14 Aliusković šesti, broj 15 Aliusković sedmi i broj 16 Petrovac. Posljednji osnovani klubovi na Mataruškom brdu bili su Patrija iz Rizvanovića, nastala 1980. godine, i Pobjeda iz Zecova, koja je osnovana nešto kasnije. Ja sam bio trener Patrije i bilo mi je uvijek najteže napraviti sastav. Kad napravim sastav, ja njega lako izdiktiram, odredim koji će igrati po nekakvim kriterijima, ali je sve jedan je fudbaler u Patriji imao nekakav nadimak. I kad ja izdiktiram sastav, na golu Špiro, bekovi Grnja, Rampi. Na half linija Mrva, Durke, Triskić. Navala, Mita, Badža, Kina, fali još koji do 11. Sad treba njihova imena napisati. A ja, oni svoji komšije i mještani, ja nikom imena ne znam. Ono što moram naglasiti je to da iz fudbalskog kluba Patrija je veoma uspješno osnovana jedna malo nogometna ekipa Doli Bjel za koju sam imao čast da i ja igram. I čak u ta prijeratna vremena 90. 91. i 92. malo nogometna ekipa Doli Bjel je bila jednu godinu treća, jednu godinu četvrta i osvojili smo turnir gdje na tom turniru bilo 360 ekipa. Ja pamtim Rizvanović Hasu iz Rizvanovića, pa pamtim Duratović Mirhada, Mitu, zvani Mita, on je baš onako ostao upečatljiv. Klubovi sa Mataruškog brda imali su i svoje fudbalske zvijezde. Sa posebnim pijetetom se i danas izgovara ime Fuada Čauševića Tošaka. Bio je istinska fudbalska zvijezda svoga kluba Polet, a poštovali su ga i svi ljubitelji fudbala u ovom kraju. On je znao davati golove sa centra, iz slobodnog udarca. Tošak je igrao fudo za Polet, za Ljubiju, za Ofka Prijedor. Fuad Čaušević Tošak, najbolji strelac u cijeloj ligi i stvarno imao je poštivanje i svi su ga se, kad vide Tošaka, svi su ga se plašili, tako reći. Tu nam je bio isto rahmetli Čazim Čaušević, dobar, Mirzet Čaušević rahmetli, dobar nam je bio i Sudo Alin Pašić, lijevo krilo.
maltene su svi igrači bili zvijezde. Jer bilo je ponos svakog tog igrača da igra za svoje selo, za svoje mjesto. Neki od fudbalera su igrali za prijedorske klubove, Rudar iz Ljubije i OFK Prijedor, koji su se takmičili u višim rangovima. Bili su prvotimci i nosioci svojih ekipa, a neki su igrali u tadašnjoj prvoj i drugoj Jugoslovenskoj saveznoj ligi. Ovdje sam izostavio Amira Kaltaka koji je igrao i Jofka Bereku, igrao za Banjalučki Borac, koji je čuvao izuzetno uspješno čuvao Savičevića Dejana i baš je čuvao sve te velike naše sati prostora na zvijezde sa uspjehom i igrao, nosio uspješno par sezona dres Banjalučkog Borca. U sezoni 91-92 pred rat igrao sam za Borac Banjalučki, to je prva liga Jugoslavije. Znači, igrao sam za Borac gdje smo imali protivnike Zvijezdu, Partizan. Imao sam čast da čuvam Savičevića, Darka Pančeva na zlatnu kopačku Evrope, Predraga Mijatovića, direktora Reala, Mihajlovića, ostale igrače koji su igrali tada u toj Jugoslaviji, koji su poslije rata pokazali da su stvarno veliki evropski igrači. Ja sam imao sreću i čast mi da sam čuo i igrao protiv takvih igrača, a ujedno s Borcem sam 92. osvojio Mitropa Kup, gdje mi je ta Italija bila izlaz iz ovog rata. Spasla mi glavu, izišao sam s Borcem do Italije, nisam se vratio. Krajem 1991. i početkom 1992. godine mnogi su predosjećali da bi u Bosni moglo biti rata, ali su ipak vjerovali da ga neće biti. Krvavog ljeta 1992. godine jedinice vojske i MUP-a Republike Srpske u samo nekoliko dana na Mataruškom brdu ubile se oko 1900 Bošnjaka, među kojima veliki broj žena i djece. Kad su ubijali svoje komšije, srpski vojnici su izgledali kao ljudi, obični ljudi. Bila je zastrašujuća lakoća s kojom su ubijali. Ostatak stanovništva je protjeran i zatvoren u logore, a nejačka Srednjoj Bosni i Hrvatskoj. Veliki dio stanovništva s tog područja danas je rasut širom svijeta. Mi smo zaista živjeli, bratstvo i jedinstvo je bilo na nekom nivou, pogotovo ovdje, i miješani brakovi i tako dalje. Onda dolazi 91. druga, rat, bježanje. Ja sam pobjegao sa braćom u šumu, krio sam negdje oko 2 mjeseca striktno po šumama. Teško mi se toga sjećati, jer nekako sam, previše osjećajan za to. Aždaha genocida u Prijedoru je progutala više od 3000 ljudi. Među ubijenima u genocidu nad Bošnjacima i bosanskim Hrvatima u Prijedoru nalaze se imena velikog broja bivših fudbalera i drugih sportista. Manji dio njih su poginuli kao pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine na ratištima širom Bosne i Hercegovine. Moram da kažem da je za vrijeme srpske okupacije 1992. godine izgubilo živote preko 200 fudbalera. Samo fudbalera, osim ostalog naroda. Svi su pobijeni. Ima nekoliko nas preživjeli, a evo, konkretno sam ja završio u Omarska Manjača, to je već, zna se sve o tome. Imali smo otprilike 40 igrača registrovanih za 17 godina postojanja. Pa sada od tih 40 igrača ima živi 6-7, među njima sam i ja. Ostalo sve ubijeno. Od četiri fudbalske ekipe Patrija sad između više generacija ostalo je živi samo 4 igrača. A čitava jedna generacija, kad bi uzeli razliku u godinama igranja, čitava jedna generacija, znači sa čitavom ekipom 11 igrača i plus klupa je pobijena.
gdje sam ja igrao, vjerujte da ih ima možda 5-6 preživjeli. Pogotovo iz Zecova, ovaj fudbalski klub Pobjeda. To je strašno, tu su možda 2 momka koja su ostali živa iz te moje generacije, svi su pobijeni. Baš svi. 1992. ja sam završio u logoru, Kereter, Momorska Manjača, a ti moji prijatelji, rahmetli, oni su ostali tu normalno, svak se snalazio kako je ko znao i umio, bježali, skrivali se, šta znam, ali nažalost većina tih mojih prijatelja je izginula. Neki su ubijeni kod svoje kuće koji nisu išli jer su znali da ništa nisu krivi. Neki su pohvatani u logoru, tamo su pobijani u logoru. Znači, ja mislim da su najviše stradali baš zbog toga što su bili poznati. Tu se očekivalo da poznaješ svog prijatelja, on dođe i odvedete. Patrija fudbalski klub koji je tada, ja sam bio u to vrijeme jedan od trenera, bio je Rizvanović Hasa, men pomoćnik, gdje je kompletna ekipa na čelu sa tim trenerom Rizvanović Hasom ubijena od golmana do onih. Znači nekakvih 15 fudbalera koji u to vrijeme igralo ili u tome intervalu igralo za Patriju je ubijeno. Imao sam brata koji je igrao desno krilo. Dobro, emocije su tu, jel? Kako se zvao? Kemo. Kemo, Moram se moći snage. On je bačen živ sa 7. sprata hotela Prijedor. Neki su završili u Keretermu, neki u Trnopolju, neki u Omorskoj, neki na Manjač. Uglavnom, jedan fin broj još nikad nije pronađen. Okupacijom Hambarina 23. maja 1992. godine, uz pomoć teške artiljerije, srpske jedinice su uspostavile putnu komunikaciju Prijedor-Ljubija i od bošnjačkih sela napravili 2 enklave. S desne strane putne komunikacije odsječena su sela Bišćani, Rizvanović i Rakovčani, a s lijeve Čarakovo i Zecovi. Puna 2 mjeseca pomenuta sela bila su u potpunoj izolaciji srpskih snaga. Ujutro 20. jula 1992. godine oko 6.000 srpskih vojnika započeli su napad na opkoljena bošnjačka sela Bišćane, Rakovčane i Rizvanoviće. Ubijene su 100 civila. Nalazimo se na šehijskom mezarju Hambarne, gdje ovdje možete da vidite imena svih poginulih šehida iz našeg mjesta i među njima se nalaze imena fudbalera koji su poginuli tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Tošaka su odveli na očigled familije i Fuada i rekli sad će mi njega vratiti. Kako su ga odveli, viš ga nisu ni vratili na koliko nam ispitivanje i tako to. Ima jedan Božo Grbić, navodno kad je došao, pa ugodao ga, navodno su priče i tako to. On nije htio, ja sa njim pričao, puno o tome da priča, ali kad je došao na licu mjesta i rekao, pa to je poznati igrač Tošak, šta vam je on kriv i tako to. On se, navodno da su Srbi njemu rekli, prekini da ne bi ti dobio i tako to. Čaušević, Derviša Mirsad i zvani Mirzet i Midhad pronađeni su na Tomašici, a ubijeni su u logoru Kereterm u sobi broj 3 kad je ubijeno za jednu noć preko 200 Bošnjaka. Između ostalih mladih ljudi koji su prošli kroz te fudbalske klubove su moja 2 brata, Midhet i Ifet Dedić, koji su ubijani 1992. godine i do dana današnjeg njihove kosti još nisu pronađene. Babo se zvao Midhet Dedić, a amidža je bio Ifet Dedić. Oni su također bili aktivni članovi Patrije iz Rizvanovića i isto tako su do svoj životni vijek proveli kao i većina tih ljudi tu uz te klubove i uz tu svoj raju i svoje prijatelje. Oni su 1992. krajem jula su po pričama koje sam ja slušao i prepričavao, koje su ljudi prepričavali,
odvedeni su u logore i nisu više ni nađeni. Čaušević Drviša Mirsad, zvani Mirzat, je bio veoma popularan među našim ovdje narodom jer je bio stvarno, volio je šalu, volio je djecu, volio se igrati djecom, ali njegova osnovna karakteristika što tiče fudbala je provući loptu kroz noge bilo kome i on je to zvao kroz pišu. Nihu su tukli ovoga Čaušević Hada, Nihu, on je jetru slabo imao i baš ga tuku po tim dijelovima. Sračunato su znali dok nije navodno da je i to najviše pridonijelo da podlegne. Ja ću još spomenuti igrače koji su igrali za Polet, koji su ubijeni tokom agresije 1992. na Bosnu i Hercegovinu. Tu se na ovoj slici nalazi Ćazim Čaušević, jedno strašno desno krilo. Pored njega isto tako koji je ubijen Mirsade Jupović, pravi bek. Ovdje imamo Muhić Nijaza Niđo. Mislim da je čovjek bio fakultetski obrazovan, a tako se ponašao na terenu. Na ovoj slici imamo Žerić Ismeta, igrao zadnjeg čovjeka kao zajec. Čaušević Elvedin, Elo. Tih miran čovjek od zadatka na terenu, s njim su ubijeni još njegov otac, mat i brat. Tu je taj Saud Žerić, isto ubijen. Muhić Abdullah Dule, bio je vrsni golgeter Poleta. Do njega stoji Fikić Melkadin Dino, bek. Ovo dolu u ćošku čuči Novkinić Rahim, zvani Car. Moj jedan od najboljih fudbalera Kadić Mustafa, njegov brat Kadić Kemal, Kadić Kerim, Mrkalj Ismet, Mrkalj Ermir. Dajđe se zvale Mirsad Hegić, Nihad Hegić i Nazmija Hegić. Oni su aktivno igrali manje više. Najaktivnije je sigurno bio Nihad Hegić. On je, mislim da je čitao svoj životni vijek proveo u slobodi od formiranja do njegovog ubistva. Ovdje imam slike na kojima je Rahmetli Dajđa Nihad Hegić, slike koje je sačuvala jedna komšinica srpske nacionalnosti, pa je majka za vrijeme njenog života vratila te slike da ima i koje su sigurno sad vrijedne. Vidimo ga tu na slici, pozadnji, ovdje u zračnom duelu i ovdje. Mislim da su slike sa utakmice Patrija, Sloboda. Sve jedan od trojice Dajđa je ubijen u Bišćanu, tačnije u Hegićima, nedaleko od kuće, neki 100-tinjak metara, u isto vrijeme, na istom mjestu i od istih počinioca. U lovu na Bošnjake na lijevoj obali Sane, u naselju Čarakovo, koje je imalo 2417 stanovnika, srpske snage su 23. jula 1992. godine ubile 413 muškaraca, žena i djece. Mog brata Šonja su ga zvali Ismet Bačić. I došli su momci iz Racevaca koji sjedli sa mnom i s njim zajedno u razredu i ubili ga. Znači ubili ga. Uvijek se budim s tom pomišlju i spavam s tom pomišljom šta je bilo i kako je bilo, kud sam ja prolazio, koliko sam vidio naših ljudi, a naročito fudbalera, naročito te mojih generacija i ti momaka i ljudi. Nailazili smo na mrtva tijela, poslagana jedno na drugo, pored drugih, hrpe neke. Otkud da se desi da do jučerašnje kolege sa fudbalskih terena postanu zločinci? Otkuda da drugovi sa školskih ekskurzija siju smrt i ubijaju svoje drugove? Otkud da oni koji su se u vremenu Socijalističke federativne republike Jugoslavije zaklinjali u bratstvo i jedinstvo u Potkozarju, počine genocid nad Bošnjacima i bosanskim Hrvatima? Atletičar Zoran Babić Bakin, prijeratni nosilac priznanja najboljeg sportiste Prijedora, pripadnik prvog interventnog voda prijedorske policije,
Do sada je pred sudom Bosne i Hercegovine pravosnažno osuđen na 35 godina dugotrajnog zatvora za zločin nad prijedorskim Bošnjacima na Korićanskim stijenama i ubistva Bošnjaka u Čarakovu u ljeto 1992. godine. U Prijedorskoj opštini glavom i bradom mogu da tvrdim komšije koji su sportisti, koji su poznavali, kažem ti, sve te naše sportiste, da su oni imali puno udjela u tome. Pa ja ne vjerujem da to može ide u svijetu da se desilo kod nas. Mene je najžalije što su to sve naši prijatelji radili, momci koji su sa mnom išli zajedno u školu s tim momcima koji su ubijeni. Znači, od njih pa 90% poznam ti momaka i sad su oni hapšeni i tako dalje. Ne mogu shvatiti tu moju generaciju da su toliko godina nešto nosili u sebi, razumiješ me? Zato samo što je on Srbija, a ja musliman, da me ubije iz tih razloga. Poznanstvo je ubijalo, znači što je taj njihov Čavčović zvani Blohin bio dobar igrao u Prijedoru, njega je ubio nije najvjerojatnije 90% njegov klubski kolega. Primjer radi Samir Đović, koji je branio za nas Zavka Polat, pa je ošao u jedinstvo iz Tukova. Kad je god utakmica završila, oni su jeli prase, a njemu se morao ići u grad Prijedor doniti janjeti, jer on nije tio prasiti da jede, nije jeo. I ima indicija veliki i pričalo se tada, tražili su ga gdje onaj Balija veliki što je samo zahtijevao janjetinu, da bi ga navodno, sve su indicije da su ga našli u šahtu za vodu i tako tu ga ubili. Specifično je to na ovom našem području da je izvršen genocid, ali baš genocid su znači, izvršili sve poznati ljudi, komšije, prijatelji, bilo iz fudbalskog kluba, bilo iz škole, bilo iz firme i to je baš nešto što zdrav razum nikad ne može. Znači, koliko god čovjek pokušavao da to razumije, to se ne može razumijeti. Taj zločin u Prijedoru nad svim tim našim šmulerima, kao i svim mještanima prijedorskog kraja, ajmo reći sve, da niko nije uradio sa strane. Sve su zločine uradili ljudi koji smo mi poznali, s kojima su družili, s kojima smo jeli, pili zajedno. Koji smo išli u školu, s kojima smo fudbal igrali. Znam kad sam ošao u Prijedor i naišao je Vila Miloš, sudija u Prijedor poznati, i on meni kaže, a on je bio supervajzer, kako mi kažemo, poslovođa variocima. Kaže, zao si ti živ? Rekao, šta, jer sam i ja trebao biti ubijen, rekao, kraj toliko sramo bio. Na valovima bosanske tragedije tekla je krv nevinih Prijedorčana, Bišćani, Hambarine, Rakovčani, Rizvanovići, Tukovi, Čarakovo, Zecovi, Ljubija, Briševo, Jakarina Kosa, Tomašica, Kozarac, Kozaruša, Kevljani, Kamičani. Danas su geografija tuge. Čovjeku je najteže kad ode u to svoje mjesto i kaže nije ovo ono. Okrećeš se, sve ti nešto fali, sve misliš evo sad će. Krajem 1999. i početkom 2000. godine krenuo je masovni povratak Bošnjaka na svoja ognjišta u Prijedoru i okolici, pa je tako i Mataruško brdo počelo polako da oživljava. Počela izgradnja porušenih kuća. Miris Prijedora bio je neodoljiv. Krajem 2003. godine, kod malog broja preživjelih fudbalera koji su se vratili na svoja ognjišta, kao i onih koji su protjerani i žive van granica Bosne i Hercegovine, pojavila se ideja o osnivanju novog kluba. Početkom 2004. krenulo se u oživotvorenje takve ideje i odlučeno je da to bude jedan zajednički klub koji bi predstavljao sva sela sa lijeve obale Sane. Klubu je dato novo ime, Omladinski fudbalski klub Brdo. Ovdje smo sjedili
Juri Zvanićima i ovdje na Hambarnama i nekakva ideja potekla da bi formirali jedan fudbalski klub, da se imamo gdje mladi ti okupljati i tako. Tako da sam sa jednim brojem mještana iz ova 4 sela formirali fudbalski klub Brdo. Ja sam bio prvi predsjednik ovoga fudbalskog kluba Brda. Iako ne živim u Bosni, živim u Gracu već 26 godina, ali sam uvijek tu i bit ću uvijek tu u svoj klub. Skoro svaki vikend sam tu, tako da ostanem otprilike 30% vremena sigurno provedem u Bosni, a ostalo gore što su obaveze rada i tako sve. Pa ja sam potpredsjednik fudbalskog kluba tog Brdo i redovno sam dole i donator sam tog kluba i jednostavno čisto volim sport. Prva zvanična utakmica odigrana je 1. avgusta 2005. godine. Klub je počeo da se takmiči u 5. ligi Republike Srpske, a 2008. godine ulazi u 4. ligu. U 2012. godini bilježi uspjeh i osvaja prvo mjesto, te ulazi u regionalnu ligu Republike Srpske, gdje se takmiči i danas. Mi smo u Bosanskom Novom igrali utakmicu Partizan Kostajnica i tu smo osvojili isto takmičenje sa rezultatom 1:0. Pobijedili smo Partizan 1:0. Sad moram malo, moja malenkost je taj gol dala 1:0. Pa malo je reći da bila su 2 autobusa i možda 40-50 auta iz Novog Kolona, koja se sigurno neće dugo ovdje zaboraviti, a neće ni doživjeti, ja mislim. Narod, mi smo se vraćali okolo cijela sela. Znači sve što je bilo naseljeno tad, bilo je na dvorištu, na kapiji, na Ane naše. Moram reći da su tu bile organizovane autobusi, velika veselja. Vraćate se iz Novog, pa okrenete, idete preko ovih 6 sela i idete u autobusu i za vam ide 50 auta, a sva živa populacija koja je tad živjela, tu stojala je na ogradama. Znači, osjećaj, sva druga fudbalska ili takmičenje bilo koje vrste padaju u vod kad doživite taj osjećaj. Brdo je nastavilo neke 3 godine s takmičiti u tom većem rangu. 2012. igramo u Dubici protiv Radnika iz Dubice. Znači ta zadnja neka utakmica, tu nam je bilo da pobjedimo, budemo prvi ili izgubimo. I tu smo smogli snage i pobjedili smo Radnik. I tad smo ušli u veći rang. I tad su 2 autobusa bila i tad je publike bilo. I sad se takmičimo u regionalnoj ligi Zapad. Mladiće sa Mataruškog Brda nisu pokolebale ni mnogobrojne prijetnje i uvrede koje su doživljavali igrajući sa ekipama u mjestima u kojima žive oni koji su izvršili genocid nad Bošnjacima. Na uvrede su odgovarali viteštvom, igrom i golovima. Pa trebaš ga voditi na utakmicu u Trnopolje, gdje ima svoje značenje. Treba u Ljubiju, gdje ima svoje Omarsku. Znači ta djeca idu tamo gdje su im sigurno neki od roditelja ostali tamo. Ubijeni sigurno. I Ljubija je bila gore na stadionu. Mi dolazimo na taj stadion gdje su slačione bile i prljeve i svakakve i krvave. Bilo je malo igrača koji su imali roditelji, koji su imali oce, bolje tako rečeno. Jer su to bili rijetki. Znači da su na ovoj slici djeca tih fudbalera, odnosno ljudi koji su ubijeni. Pa imate, na primjer, tu, recimo, ovdje krenut ću od sebe, koji sam bez oca, pa imate Amela Tošakovog sina, pa imate ovoga momka bez oca, pa drugi, pa treći, pa imate onda ovdje bez oca, bez oca, bez oca, bez oca. Jednostavno teško bude
Izađete iz autobusa, pa vas u Drakseniću dočeka transparent Nož žica Srebrenica i uz podvike. Mislim da je prvi put bilo kad smo otišli u Omarsku, pa nas je šofer koji je lokalnog autoprevoza, ne znam tačno koji, u Omarskoj teren je kraj ceste u suštini, pa nas proveze nas kroz čitavu Omarsku da bi se okrenuo autobusom pred logorom. A svi uspjesi na terenu omladinskog fudbalskog kluba Brdo, cjelokupna infrastruktura koja je izgrađena kako bi klub opstao, rezultat su podrške stanovnika Mataruškog Brda koji žive izvan domovine, kao i onih koji žive u zavičaju. Zločinci su, skrivajući kosti ubijenih Bošnjaka, pokušavali instalirati tezu da ako nema tijela, nema ni nišana, ni mezarja, a shodno tome onda ni genocida nije bilo. U septembru 2013. godine otkrivena je masovna grobnica Tomašica, udaljena oko 20 km od centra Prijedora. Grobnica u Tomašici 21 godinu krila je mračnu tajnu o masovnim likvidacijama na stotine bošnjačkih žrtava. Radilo se o 3 dunuma zemlje pune posmrtnih ostataka ubijenih prijedorskih Bošnjaka. Po broju posmrtnih ostataka koji su dovezeni i bačeni u ovu masovnu grobnicu, Tomašica, osim što je najveća grobnica u Bosni i Hercegovini, najveća je i u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Tijela žrtava su pronađena na dubini od 7 do 13 metara. U knjizi Jugoslovenski fudbalski klubovi na strani 286 piše: prvi osnivač fudbalskog kluba Sloboda iz Bišćana kod Prijedora je, valjda jedinstven u analima ove igre, omladinska radna akcija. Mladi iz Bišćana su početkom aprila 1975. godine radili na omladinskoj akciji u Tomašici. Betonirala se pista za deponovanje železne rude rudnika Ljubija. Unapred je bilo dogovoreno da dobijena sredstva idu za formiranje fudbalskog kluba. Mnogi su zbog toga radili i po 3 smene. U uspomeni na te dane ostaće uvek zabeleženo i ime diplomiranog ekonomiste Izeta Kadića. Tako su Bišćani dobili svoj klub. Njegova istorija tek počinje. Autori ove knjige, Bratislav Stojanović i Dragiša Kovačević, nisu mogli ni naslutiti da će istorija ovog kluba krvavo završiti baš tamo gdje je i počela. Na Tomašici. Kad smo gradili stadion, moji igrači su bili angažovani svi na radu u rudniku Ljubiji da bi oni nama gradili stadion. Između ostalog i tu deponiju koju sam ja odredio kao ekonomista, na toj deponiji su oni radili. Da bude tragično gore, u toj deponiji su moji igrači nađeni koji su pobijani na Tomašicu. Lokalitet masovne grobnice Tomašica na kom se upravo nalazimo je, možemo najjednostavnije reći, početak i kraj svih fudbalskih klubova sa područja Mataruškog Brda, odnosno fudbalskih klubova iz Sela, Bišćani, Rizvanovići, Rakovčani, Hambarne, Čarako i Zecovi. 70. godina prošlog vijeka, kada je rudnik Tomašica počinjao sa radom, ovdje su izvođene mnoge radne akcije u kojima su omladinci iz čitavog Prijedora dolazili ovdje, radili, zarađivali nešto džeparca za svoje izlazke, druženja, neko za svadbe, neko za odlaske u vojsku, pravljene oproštajnih zabava i sl. Međutim, omladinci sa područja Mataruškog Brda u želji da pokrenu i sportske aktivnosti na tom području, organizovali su radne brigade, dolazili su ovdje na radne akcije, zarađivali novce kako bi registrovali fudbalske klubove i kako bi kupili prvu opremu za igranje fudbala, znači dresove, lopte, mreže, golove, uredili sportske stadione, prilazne puteve i sve ono što je bilo neophodno da bi se počeo igrati fudbal na tom području.
1992. godine u agresiji na Bosnu i Hercegovinu masovna grobnica Tomaševica će postati i krajnja adresa i kraj životnog puta najvećeg broja tih fudbalera i sportskih radnika sa područja Mataruškog brda. To je jedna žalosna istina da su oni baš osnovali svoj fudbalski klub, recimo fudbalski klub Sloboda Bišćani. Osnovali su svoj klub zaradom od akcije koju su odradili na Tomašci. I eto, životni apsurd znači bio da su oni pobijeni i odvedeni, bačeni u grobnicu Tomašca. Iz masovne grobnice Tomašica ekshumirana su i tijela mojih stričeva Ismeta i Ešefa Duratovića, koji su od prvog dana formiranja fudbalskog kluba Sloboda bili Ešef kao fudbalera, Ismet kao član uprave u fudbalskom klubu, a također prvo tijelo koje je ekshumirano upravo ovdje iza mojih leđa, iz ove rupe, je tijelo mog rahmetli Dajđe Niza Liškovića, koji je bio golman u fudbalskom klubu Rakovčani 79. Među ubijenim fudbalerima, između ostalog fudbalskog kluba Sloboda, koji su ovdje ekshumirani, 6 fudbalera smo imali, znači 3 slučaja gdje su po 2 brata ekshumirana koji su bili članovi fudbalskog kluba Sloboda. Znači 3 slučaja po 2 brata, samo iz mog sela, a imamo isti slučajeva iz susjednih sela. Prepreka zaboravu su slike, taj neuništivi svjedok minulih vremena. Svaka slika priča svoju priču. Ima koliko godina da je prošlo, za tren vrati u trenutke i okolnosti u kojima je neko pritisnuo dugme na fotoaparatu. Sjećanja ne blijede, sjećanja koja traju kao teški san, kao opomena koja se više ničim ne da izbrisati. Evo ja na sebi imam ovaj dres reprezentacije Bosne i Hercegovine i na broje 2 ja sam to sebi napravio da me posjeća na moga brata Mesuda Čauševića rahmetli i ja ovaj dres i bilo koji dres činom nosim broj 2 i ja me to asocira na neki način na njega. Za nas on uvijek živi i to se prenosi s koljena na koljeno. U Prijedoru su pripadnici 43. brigade Vojske Republike Srpske i stanice Srpske policije Prijedor za nekoliko mjeseci 1992. godine ostavili za sobom duge aleje masovnih grobnica. U te grobnice su smjestili i fudbalere sa Mataruškog brda. Oni sada žive i na nebu i na zemlji i sa svojim saigračima i navijačima svakodnevno se susreću u nezaboravu.